Koalicija SDS-a i PDP-a u Kostajnici danas je zvanično raskinuta. Zbog smjene predsjednika Skupštine opštine Željka Čekića, PDP najavljuje i preispitivanje učešća u koaliciji na republičkom nivou. Nesuglasice koalicionih partnera koji su činili skupštinsku većinu u Kostajnici SDS-a i PDP-a počele su prije pola godine. U SDS-u nisu zadovoljni kadrovskim rješenjima u lokalnim ustanovama koje je sprovodio PDP. Što se tiče ove krizne situacije koja je nastala u odnosu zakonodavna i izvršna vlast, tu smo danas morali da donesemo određene odluke, odnosno da donesemo odluku o razrješenju predsjednika Skupštine. Od 17 odbornika u Skupštini opštine Kostajnica današnjoj sjednici prisustvovalo je njih 12. Prijedlog opoziva Čekića podržao je odbornik NDP-a i jedan od tri odbornika SNSD-a. Koalicija koja je do sad bila SDS-a i PDP-a, oni za tri godine mandata, tri godine i tri mjeseca nisu ništa uradili, nisu ništa napravili za građane ove Kostajnice, nego su samo imali svoje lične interese. Za predsjednika Skupštine opštine Kostajnica izabrani Vladimir Ćopić iz SDS-a. Smatram da je iz nas sad završen taj period stabilnosti i da će u proteklih godinu dana i manje koliko ostalo do novih izbora da Skupština opštine funkcioniše bolje. Sjednici nisu prisustvovali odbornici PDP-a, ni smijenjeni Željko Čekić koji nije želio da se oglašava. Nakon svega iz PDP-a poručuju zbog nekorektnog i ponižavajućeg odnosa Kostajničkog SDS-a i načelnika opštine Drage Bundala preispitaće učešće u koaliciji na republičkom nivou.